Šta poručujete majkama koje doje svoje bebe, a primile su ili tek treba da prime vakcinu protiv COVID-19? Dakle, da li majke i dojilje treba da budu vakcinisane? Treba. A razloga je mnoštvo. Jedan od najbitnijih razloga je činjenica da se nakon vakcinacije u majčinom mlijeku antitijela koja ona stvori protiv COVID-19 koncentruju u dovoljnoj mjeri da pruže i pasivnu zaštitu za dijete koje doji. Ne samo da dojenje pruža zaštitu protiv COVID-19, odnosno dojenje od majke koje su vakcinisane, dojenje pruža zaštitu i protiv mnogih drugih zaraznih bolesti protiv kojih su majke ranije u životu bile vakcinisane.